Reč je o tome da roditelji u našem sistemu obrazovanja nisu u dovoljnoj meri predstavljeni, nemaju tu funkciju koju zapravo zaslužuju da imaju, pošto se ipak sve škole odvijaju i rade ne zbog škola, nego zbog učenika, zbog dece i zbog njihovih roditelja. Otud ova akcija ima za cilj da uz niz različitih aktivnosti uspostavi lokalne savete roditelja, savete roditelja na opštinskim ili gradskim nivoima, koji će onda imati mogućnost da na neki aktivniji i jasniji način učestvuju i u stvaranju obrazovne politike na lokalnom nivou, mogu da se umreže pa da budu stvarno jaki partneri i za stvaranje nacionalne obrazovne politike, mogu da se onda uključe u Evropsku asocijaciju ili Federaciju asocijacija roditelja i na taj način mislim da mogu da imaju i jači glas, a s druge strane i informisaniji glas, zato što zbilja roditelji treba i da znaju o čemu se radi u školi, šta je bitno, kod kojih pitanja mogu da pokrenu važne inicijative, a koje su ta pitanja koja su drugačije karaktera, pa je bolje da sačekaju i da daju samo mišljenje na različite akte. To je u osnovi ove inicijative i sad mi u 6 opština razvijamo taj program i vidjet ćemo na koji način funkcioniše i onda ćemo da pomognemo opštinama da svoje dobre prakse prikažu i drugima i očekujemo da će onda i druge opštine rado da prihvate ovu inicijativu.